Oko 100 izlagača, turističkih agencija i organizacija iz Bosne i Hercegovine, regiona i svijeta juče su u Banja Luci predstavili svoju turističku ponudu. Akcenat je stavljen na predstojeću ljetnu turističku sezonu gdje su posjetioci mogli ostvariti do 70% popusta na rane rezervacije aranžmana u nekoj od turističkih destinacija. Sajam turizma u Banja Luci, koji se održava po drugi put, otvorili su ministar spoljne trgovine i ekonomskih odnosa u BiH Staša Košarac i ministar trgovine i turizma Republike Srpske Suzana Gašić. Košarac i Gašić ističu da je sajam turizma u Banja Luci jedan od najznačajnijih događaja u ovoj godini, koji će zasigurno doprinijeti razvoju i ekonomskom oporavku turizma u Republici Srpskoj i BiH. Moram da naglasim, bez obzira na sve teškoće 2021. godini, da bilježimo dobre rezultate kada je turizam u pitanju. Svjetska turistička organizacija je nedavno objavila podatke prema kojima, pored Crne Gore, Kipra i Maldiva, Bosna i Hercegovina je navedena zemlja koja je zabilježila najznačajniji rast međunarodnih turista u 2021. godini za nekih 146%. Iskoristit ću priliku da pomenem da su nadležne institucije Vlade Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine, kao i Savjet ministara, u domenu svojih nadležnosti nastoje da vode odgovornu politiku očuvanja zdravlja svojih građana, ali da ne dozvoli potpuni kolaps privredi. Takvim rezultatima nesumnjivo se doprinije olakšavanje restrikcije na putovanje, sveobuhvatna politika bezbjednostnih i zdravstvenih protokola, ali i adekvatna postojana politika i stalna komunikacija sa privrednicima. Koristili smo širok spektar mjera, kontinuirano prateći svjetske i regionalne politike. Turistički vaučeri su se pokazali jako korisnim, a svakako veliki doprinos pokazali su fiskalne olakšice i direktna pomoć korisnicima. Među prvim smo zemljom u regionu koje su uvele standard bezbjednog putovanja i po pravilima svjetske turističke organizacije smo stekli pravo na korištenje pečata bezbjednih destinacija. Činjenica je zaista, turistički sektor jeste najviše pogođena grana jer je uslovljen kretanjima ljudi, građana i stanovništva. Protekli period nas je zatvorio u kuće i zaista je pretrpio turizam najveći udarac. Međutim, kakve su bile i prognoze, turizam se brzo i oporavlja. Otvaranjem granica i građani, svi ljudi su željni putovanja i vidjeli smo, evo, prvih par mjeseci ove godine zaista imamo dobre pokazatelje. Čim su se otvorile granice, smanjile restrikcije i dolaze nam turisti u Republiku Srpsku, naravno i naši građani odlaze u inostranstvo, ali ono na čemu želimo mi da radimo jeste upravo dovođenje turista u Republiku Srpsku kako bi povećali svoj promet. Vaučeri su projekat koji se zaista pokazao kao odličan i kroz period pandemije, iako smo očekivali možda i mnogo veći pad, kroz turističke vaučere uslovili smo, odnosno doprinijeli smo činjenici da nemamo baš totalno zatvaranje turističkog sektora i povratne informacije koje smo dobijali prije svega od privrednih subjekata i ljudima koji su se bavili turizmom jesu takve da su se zahvaljivali na tom projektu i u stvari projekat jeste, nažalost, bio uspostavljen kao pomoć privrednim subjektima više nego kao neka turistička promocija, ali postigli smo, vjerujem, oba efekta zajednički, jer smo i kroz projekat turističkih vaučera imali promociju destinacije u Republici Srpskoj i zaista smo vidjeli da i građani Republike Srpske nisu bili svjesni svog okruženja, svih ljepota koje imamo, a smatram da su tako postignuti mnogobrojni rezultati tim projektom vaučera, prije svega što smo ispromovisali svoje destinacije, što su naši građani posjetili sigurno mjesto u Republici Srpskoj za koje nisu možda znala ni da postoje, a sigurno ih nisu ni posjetila u prethodnom periodu, tako da znamo pokazati i znamo mi prezentovati svoje ljepote stranim turistima koji vjerujem da će u narednom periodu sve više dolaziti u Republiku Srpsku. Ministri Košarac i Gašić i direktor Turističke organizacije Republike Srpske Miodrag Lončarević posjetili su štand Turističke organizacije grada Istočno Sarajevo, ističući značaj turističkih potencijala Istočnog Sarajeva za razvoj Republike Srpske. Ono što se tiče Istočnog Sarajeva, treba reći da Istočno Sarajevo je mapirano kao ozbiljna turistička destinacija. Treba istaći, ne nimalo skromno, mislim da to ne radimo baš na najbolji mogući način, da afirmišemo sve ono što je urađeno na Jahorini. Cijenimo da je Jahorina svjetski brend zimskog turizma i da svi napori kako menadžmenta Olimpijskog centra, tako i vlade Republike Srpske se trebaju promovisati. Nedavno u kontaktu sa direktorom IBRD-a smo konstatovali da je jedino Republika Srpska, odnosno vlada Republike Srpske, direktno investirala u sektor turizma u Bosni i Hercegovini. To su prednosti jer definitivno Jahorina treba da bude naš prije svega ponos. Treba da se radimo napretku na samoj Olimpijskoj Jahorini i ono što sam veoma često u kontaktu koji sam imao sa drugim ministrima na određenim međunarodnim konferencijama, pa čak i na svjetskoj
turističke organizacije, odnosno Kongres svjetske turističke organizacije nedavno u Madridu, jeste činjenica da su svi čuli da se na Jahorini dešava, rekao bi, neka vrsta privrednog čuda. I mislim da Jahorina treba da bude okosnica turističkog razvoja, ne samo grada Istočnog Sarajeva, nego naravno i Republike Srpske, cijeneći i Banja Luku, Trebinje, koje isto tako iz aspekta onih komparativnih struktura pokazuje da je definitivno jedna od sredina koja je jako potentna u oblasti turizma i gdje turizam postaje dominantna turistička grana, odnosno privredna grana, kao što je to recimo i elektroprivreda u naravno hercegovačkoj regiji. Vjerujem da postoji i druge sredine osim Jahorine u gradu Istočnom Sarajevu, kao što je Romanija, kao što su Crvene stijene, kao što je recimo Pećine koje mi imamo. I ono što vjerujem da u komunikaciju koju imam sa gradonačelnikom grada Istočnog Sarajeva, gospodinom Ćošćem, da će se na jedan još kvalitetniji način strateški pristupiti izradi tog akcionog plana kako na koji način možemo da promovišemo vrijednost koju ima Istočnom Sarajevu. Jedna od vrijednosti po meni lično jeste i spomenik i Park Gavrilo Princip koji ima svoju dimenziju. Tako da se uviđaju napor lokalnih načelnika u tom pravcu i mislim da grad Istočno Sarajevo uz vrijedne turističke radnike ima potencijal, ima mogućnost adekvatne participacije u turističkoj ponudi Republike Srpske, BiH i regije i naravno moramo biti oslobođeni bilo kojih vrsta kompleksa kako i na koji način da afirmišemo ono što jesu rezultati u turističkoj privredi. A mi ih sigurno na području grada Istočno Sarajevo imamo. Pa znamo da je Istočno Sarajevo itekako značajno sa svojim susjednim općinama. Znamo da je podiglo nivo turista, znamo da je pospješilo izgradnju, znamo da je stan na dan pun, znamo da imamo i autobuse koji voze na Jahorinu, naše turiste koji već nemaju kapaciteta da budu na Jahorini. I da vam iskreno kažem, znači svako ima za sebe da li će da spava na Jahorini, da li je skupo ili je jeftino, da li će da spava u Istočnom Sarajevu, na Sokolcu, također u Rogatici i na svim tim mjestima. Imam informaciju da je itekako pospješena gradnja, što mi itekako raduje. To je, i da je povećan broj turista u okolini, ne samo na Jahorini. Tako da u narednom periodu turistička organizacija Istočno Sarajevo i Pale, da kažemo, itekako su značajne za turističku organizaciju Republike Srpske, stvaranje brenda koji su prepoznali naši turisti i rado se vraćaju u naše destinacije. Predstavnici turističke organizacije grada Istočno Sarajevo i turističkih organizacija opština Pale i Foča kažu da su zadovoljni posjetom štandu te da se njihova turistička ponuda na sajmu bazira na predstavljanju nove ljetne turističke sezone. Prvo da kažem da smo izuzetno ponosni i zadovoljni što imamo mogućnost da imamo samostalan štand. Dakle, samostalan štand, kad to kažem, imamo priliku, naravno, sa našom partnerskom turističkom organizacijom opštine Pale, sa našim hotelijerima, ugostiteljima, sa turističke destinacije grada Istočnog Sarajevo, da zajedno predstavimo našu turističku ponudu i izuzetno se radujemo što veliki broj posjetilaca svakako da priđe našem štandu, da su veoma zainteresovani. Ono što smo mi, da kažem, na ovom sajmu u fokus stavili, to je aktivan odmor u prirodi, ide nam ljepše vrijeme, ide nam ljeto, korona je ostavila posljedice, svi smo se nekako, mislim, više približili prirodi zbog upravo te korone i na tome insistiramo. Naša turistička destinacija obiluje prirodnim ljepotama, imamo toliko lijepih pješačkih, biciklističkih staza, svaka od naših opština ima nešto da pokaže i prikaže gostima i posjetiocima grada Istočnog Sarajeva, tako da kažem vam, stvarno je zadovoljstvo biti ovdje, zadovoljstvo je predstaviti našu turističku ponudu. Posle sajma u Beogradu, turistička organizacija opštine Pale zajedno sa turističkom organizacijom grada Istočnog Sarajeva nastupaju zajedno na drugom banjalučkom međunarodnom sajmu, gdje ćemo predstaviti ponudu opštine Pale i grada Istočnog Sarajeva. Sigurno bogata ponuda, pripreme za ljetnu sezonu koje su već uveliko krenule posle odlične zimske sezone. Radimo na tome zaista da na najbolji način predstavimo ono sve što imamo u opštini Pale. Pored ovih
poznatih naših turističkih destinacija od Jahorne, Ravne planine, Romanije, izletišta i atrakcija u Palama. Sigurno ćemo dosta ove godine poraditi na nekom manifestacionom turizmu. Naravno, opet zajednička saradnja između gradske turističke organizacije i paljanske. Već smo u dogovorima nekim, tako da očekujemo da ćemo u narednom periodu sigurno predstaviti nešto novo i za turiste i za naše domaće stanovništvo. Mi smo danas kroz interakciju sa ljudima, brošure i gastro ponudu koja je karakteristična za naše područje, pokušali da predstavimo našu opštinu na najbolji mogući način. Krenula bih od naših, odnosno istakli smo naše komparativne prednosti opštine, Nacionalni park Sutjeska, koji je najstariji i najveći park u Bosni i Hercegovini, prašuma Perućica, koja je isto najočuvanija prašuma u Bosni i Hercegovini, zatim najviši vrh Bosne i Hercegovine je planinu Maglić, Zelengoru sa 8 jezera i još mnogo fascinantnih planina. Istakla bih i pješčane piramide, to je prirodni fenomen koji je udaljen od Foče nekih 9 km i najaktuelniji trenutno rafting Tarom i Drinom, kanjon koji je najdublji u Evropi i drugi u svijetu odmah poslije Kolorada. Poslije svih ovih destinacija i atrakcija ja bih istakla i adrenalinsku ponudu kajakinga, kanjoninga, sportsko penjanje, zipline, lov, ribolov, speologiju i zaista bogato kulturno i istorijsko nasljeđe naše opštine. Ja bih iskoristila i ovu priliku da najavim svjetsko prvenstvo u raftingu, koje se ove godine održava u Foči. Tačnije, počinje 25. maja u Banja Luci na rijeci Vrbas, a u Foči se nastavlja 30. maja i završna manifestacija je 1. juna. Međunarodni sajam turizma u Banja Luci otvoren je 8. i trajeće do 10. aprila.